Na prvom mjestu suočavamo se sa sve dubljom geopolitičkom podjelom i globalnom ekonomijom koja se raspada na konkurentske blokove. U prvom planu geopolitička fragmentacija je postala moćna sila koja oblikuje sudbinu ekonomija i nacija. Tektonske promjene u globalnoj dinamici moći, porast protekcionizma i sve veća složenost međunarodnih odnosa ostavili su ekonomije ranjivim. Rat u Ukrajini je samo jedan od manifestacija, a ne uzrok geopolitičke fragmentacije koja je započela mnogo ranije. Ovih dana nedavni sukobi u Izraelu i Palestini to potvrđuju. Ovo je praćeno rastućim nivom protekcionizma dok zemlje rade rekonfiguraciju svojih lanaca snabdijevanja kako bi se uskladile sa strateškim ciljevima, ujedno mijenjajući tokove stranih direktnih investicija prema onim zemljama sa kojima imaju svoje geopolitičke saveze. Što se tiče samog nivoa protekcionizma, nove trgovinske barijere koje se uvode od 2019. godine su porasle na preko 3000. Postavlja se pitanje da li ova krhkost globalnih lanaca snabdijevanja imaju direktni utjecaj na ubrzanje ovog procesa. Kada govorimo o cijeni fragmentacije, generalno MMF daje svoju procjenu da na dugi rok, ukoliko se ove protekcionističke mjere nastave, svjetska ekonomija mogla bi da padne za gotovo 7% poena u srednjem roku, odnosno mogla bi da izgubi oko 7,4 trilijuna dolara. Kada bismo pitali koliko iznosi tih 7,4 trilijuna dolara, ono je bukvalno ekvivalentno ukupnoj veličini francuske i njemačke ekonomije zajedno. Na drugom mjestu su vidljive promjene na tržištu rada. U nekim privredama, prije svega naprednijim ekonomijama, u periodu nakon pandemije, zaposleni koji su napustili svoje radna mjesta nisu se u potpunosti vratili, bilo zbog bolesti ili promjene preferencija. U zemljama poput eurozone zaposlenost je rekordno visoka, ali ljudi u prosjeku rade manje sati. Također, rad na daljinu se povećao, što potencijalno čini ponudu rada elastičnijom. Uzimajući u obzir rast artificial intelligence-a, dovodimo se i do onog podatka koji je MMF nedavno objavio, a to je da u razvijenim zemljama u srednjem roku 1/4 poslova će se moći obavljati bez ljudskog faktora. Treće, prolazimo kroz energetsku tranziciju koja u tandemu s ubrzanim klimatskim promjenama pokreće duboke transformacije na globalnim energetskim tržištima. Europa je doživjela najveći šok, globalni energetski miks se mijenja uslijed povlačenja određenih dobavljača koji su prethodno držali ravnotežu na tržištu. Ponovo se javlja potreba za energetskom sigurnošću koja uopšte nije bila zabrinutost u prethodnih nekoliko godina. Energetski šok, ekonomske poteškoće koje su uslijedile, vrtoglave cijene energije koje nisu se mogle zamisliti prije 18 mjeseci i geopolitički sukobi, sve ovo je u kombinaciji natjeralo mnoge vlade da preispitaju svoje strategije brzine tranzicije. Ova ponovna procjena prepoznaje da energetska tranzicija mora biti utemeljena prije svega na energetskoj sigurnosti, to jeste adekvatnim isporukama energije po razumnim cijenama kako bi se osigurala podrška javnosti i izbjegle ozbiljne ekonomske dislokacije sa opasnim političkim posljedicama koje mogu slijediti. Ono što također vidimo da je trenutna energetska tranzicija vođena klimatskim promjenama i suviše brza. Za nešto od četvrt vijeka se očekuje da će vodonik obezbijediti 20 do 25% ukupne energije do 2025. dok će ugalj nestati. Možemo reći da do sada sve energetske tranzicije su trajale između 50 do 70 godina i nikada nisu podrazumijevale punu supstituciju, već su podrazumijevale da se sa jednim izvorom energije doda i novi izvor energije. Sve ovo zajedno dovelo je do akceleracije inflacije neviđenih visina u novijoj istoriji.
Ono što je jasno da su i najuticajnije centralne banke čitavu prošlu i dio ove godine kasnile za inflatornom krivom i izvršile izuzetno brz rast svojih osnovnih stopa, boreći se da povrate kontrolu nad narativom o inflaciji i vraćajući kredibilitet svojim politikama. Ali već je očigledno da nam MMF predviđa 3 neugodne istine i da se nosioci politika moraju sa njima suočiti. Prva neugodna istina je da inflaciji treba zaista dugo da se vrati na svoj cilj. To znači da centralne banke, uključujući i ECB, moraju ostati posvećene borbi protiv inflacije uprkos rizicima slabijeg ekonomskog rasta. Druga neugodna istina je da finansijski stres, poput rasta kamatnih stopa prema realnom sektoru, stvara tenziju između dva cilja centralnih banaka: održanja inflacije sa jedne strane i održavanja finansijske stabilnosti. Stroža monetarna politika se prenosi na realnu ekonomiju, uslovila je smanjenje kreditne aktivnosti u Sjedinjenim Američkim Državama i Evropskoj uniji, slično je i sa Crnom Gorom. Kreditna aktivnost jun na jun, 22. 23. u crnogorskom bankarskom sistemu došlo je do pada kreditne aktivnosti za 9,5%. Treća neugodna istina je da u budućnosti centralne banke vjerovatno će iskusiti više nivoe inflacije nego prije pandemije, to jeste na raspolaganje će imati manje instrumenata za reagovanje. Sada dolazimo do onog dijela koji se odnosi na zemlje Balkana. Gdje se zemlje Zapadnog Balkana nalaze tokom ove krize? Sumarno, približavanje nivoa dohotka zemalja Zapadnog Balkana sa onima u evropskim ekonomijama već neko vrijeme stagnira i region je u opasnosti da počne ozbiljno da zaostaje. Konkretno, prema procjenama Svjetske banke iz 2022. godine predviđa se da će Crnoj Gori biti potrebno skoro 40 godina da dostigne prosječne nivoe raspoloživog dohotka u EU ukoliko nastavi sa stopama rasta prije COVID-a. Da bi preokrenule ovakav trend, zemlje će morati da dobro pozicioniraju svoje makroekonomske politike i strukturne reforme u cilju jačanja produktivnosti i poboljšanja poslovnog okruženja. Zategnuto tržište rada i visoka inflacija doveli su do ubrzanja rasta nominalnih plata širom Evrope, posebno u zemljama centralne, istočne i jugoistočne Evrope. Na Zapadnom Balkanu rast nominalnih plata, posebno u javnom sektoru, doprinosi onako visokoj inflaciji. Zabrinjavajuće je da rast nominalnih plata iznad produktivnosti je počeo da povećava jedinične troškove rada. Mislim da privatni sektor to odlično osjeća. Ovaj efekat doveo je do eskalacije rizika za smanjenje ukupne konkurentnosti ekonomije Zapadnog Balkana, koja inače nije visoka. Zaista želim da se zadržim malo na pitanju produktivnosti, prije svega produktivnosti rada u Crnoj Gori. U Crnoj Gori odnos kapitala i proizvodnje opada, dok opada i dolazi do usporavanja konvergencije proizvodnje po glavi stanovnika sa zemljama EU. Ekonomski rast Crne Gore u posljednjoj deceniji bio je prije svega vođen rastom kapitala u zemlji i činio je skoro 90% rasta tokom ovog perioda. Analiza dekompozicije rasta ukazuje da totalna faktorska produktivnost, odnosno može se protumačiti kao mjera na koji način rad i kapital dovode do povećanja BDP-a, je činio svega 0,2% poena je kontribuirao svega 0,2% poena privrednom rastu između 2009. i 2019. godine. Ili, da budemo možda i plastičniji u našem obrazloženju niske produktivnosti u Crnoj Gori i zemljama Zapadnog Balkana, Njemačka, koja se smatra liderom produktivnosti u Evropskoj uniji, ima produktivnost rada 5 puta veću od one u Crnoj Gori.
To znači da radnik u Njemačkoj proizvodi u prosjeku skoro 5 puta veću vrijednost od prosječnog radnika u Crnoj Gori. Da bismo stekli osjećaj važnosti ovog jaza, ukoliko bi crnogorski radnici, odnosno radnici u Crnoj Gori, radili po nivou produktivnosti kao oni iz Njemačke, naš BDP bi se približio Njemačkoj, iznosio bi 80% njemačkog BDP-a na kraju sljedeće decenije. Drugi sve važniji faktor je i nepovoljna ponuda radne snage. Mladi i obrazovani radnici nastavljaju da napuštaju Zapadni Balkan u potrazi za prilikama negdje drugdje. Posljednji podaci pokazuju da je najmanje 11% stanovništva Crne Gore napustilo zemlju u posljednjoj deceniji. Ova vrsta migracije ima nesrazmjerno negativan učinak po glavi stanovnika, a nedavna studija MMF-a pokazuje da kratkoročno povećanje emigracije za 1% poen dovodi do smanjenja broja firmi za 3% sa veoma sličnim efektom na pad BDP-a. Međutim, produktivnost rada je samo jedan dio priče. Jednako važan dio priče se odnosi na činjenicu da u Crnoj Gori, nažalost, produktivnije firme su izgubile tržišni udio zbog od svojih manje produktivnih konkurenata. Ovo je izuzetno opasan zaključak nedavnog istraživanja Svjetske banke iz 2022. godine. Odnosno, dolazi do pogrešne alokacije gdje se rad i kapital usmjerava ka manje produktivnim kompanijama u odnosu na one produktivnije. Lako je odgovoriti zašto se to dešava. Ono što Svjetska banka navodi, da do distorzije na tržištu dolazi uslijed preferencijalnog tretmana državnih preduzeća, davanja državne pomoći, posticanje investicija koje su dodijeljeni malom broju konkretnih firmi, nedosljednom sprovođenju poreske politike i slabe primjene antimonopolskih propisa. Sumarno, ono što strani eksperti traže od nas u kontekstu Crne Gore je promjena načina, odnosno nova strategija rasta Crne Gore koja se uglavnom do sada zasnivala na setu infrastrukturnih projekata koji su kreirali bumove, a zatim bi slijedilo do značajnog pada našeg BDP-a, a u međuvremenu veliki investicioni projekti nisu doveli do kreiranja povećanja produktivnosti i kreiranja nove vrijednosti. U tom pravcu pitanje je da li donosioci odluka u toku ove velike krize mogu da donesu tako ključne odluke koje se prije svega odnose na strukturne reforme i da li to mogu raditi sami ili uz pomoć partnera poput Europske unije ili kroz neki program MMF-a poput Extended Fund Facility-a koji bi obuhvatao i mogućnost implementacije ozbiljnih strukturnih reformi. Ja bih voljela da vjerujem da mi to možemo uraditi sami. Nadu mi daje činjenica da 80% stanovništva u Crnoj Gori želi da se nađe u Europskoj uniji. Međutim, u isto vrijeme želim da vjerujem da oni žele biti dio Europske unije zbog toga što žele da dijele evropske vrijednosti, a ne samo evropski standard. Jer ovog drugog nema bez ovog prvog.